Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme govoraše Isus svojim učenicima: Napravite sebi prijatelje od nepoštena bogatstva, pa kad ga nestane, da vas prime u vječne šatore. Tko je vjeran u najmanjem, i u najvećem je vjeran, a tko je najmanjem nepošten, i u najvećem je nepošten. Ako dakle ne bijaste vjerni u nepoštenom bogatstvu, koli će vam istinsko povjeriti? I ako u tuđem ne bijaste vjerni, koli će vam vaše dati? Nijedan sluga ne može služiti dvojici gospodara. Ili će jednoga mrziti, a drugoga ljubiti, ili će uz jednoga prijanjati, a drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Sve su to slušali farizeji, srebroljupci, i rugali mu se. On im reče: Vi se pravite pravedni pred ljudima, ali zna Bog srca vaša. Jer što je ljudima uzvišeno, odvratnosti pred Bogom. Hvala si Marija, draga braćo i sestre, pod smokvom. Evo, na subotu 11. studenog, redovito u liturgiji crkve donosi nam crkva čitanje iz Evanđelja po Luki, koje se tako lijepo poklapa sa spomendanom svetog Martina, biskupa. Ovdje je govor o bogatstvu i navezanosti na bogatstvo i s druge strane prijanjanju uz Boga umjesto na bogatstvo. A sveti Martin je upravo primjer tog prijanjanja uz Boga i nenavezanosti na materijalno posjedovanje. Poznata je zgoda iz njegovog života, doista prekrasna, tako topla, kada je jašući na svom konju još kao mladi vojnik ušao u jedan grad, na čijim vratima bila je zima, je susreo jednog prosjaka koji ga je zamolio da mu pomogne, da mu dade nešto milostinje, a onda je evo Martin sišao s konja i nije mu dao bocu vina nego da se ugrije. Nema Martin baš veze s nikakve sa pijanstvom koje je često, nažalost, u ovo doba godine prisutno. Bio je trijezan čovjek, vrlo mudar i dobar, nego je razrezao polovicu svoga lijepoga vojničkog plašta i tom polovicom svoga plašta zaogrnuo tog siromaha koji se smrzavao. I tu priča nestaje, nego je te noći Martin usnuo san. U tom snu je sanjao Isusa i vidio je Isusa zaogrnuta evo tim njegovim plaštem, tom njegovom polovicom. I Isus je rekao: ovime je plaštem zaogrnuo Martin. Evo, Martin je mogao, braću i sestre, proći pokraj tog siromaha i ništa mu ne dati. Mogao je. Ali evo, osjetio je poticaj očito u srcu, očito ga je Duh Sveti dotaknuo, a Martin je bio očito otvoren za poticaj Duha Svetoga i učinio evo tako nešto lijepo, neočekivano, nesvakidašnje. Nije bio navezan na svoj plašt. Nije bio navezan na ono što ima. A često puta se događa nama ljudima da se navežemo na svoja materijalna dobra, na ono što posjedujemo. I nije uvijek lako nam odvojiti od svojega i dati nekome kome nedostaje. I kada Isus govori o nepoštenom bogatstvu u kojem treba biti vjeran, moguće značenje te riječi nepoštenog bogatstva da je sve ono što nam je povjereno, sve ono što imamo, na neki način nije skroz naše, nego je Bog nam dao. Božje. I mi sami nismo sami svoj, Božji smo. Bog je gospodar. Jest, on poštuje našu slobodnu volju i našu slobodu,
ali zapravo sve ono što imamo dolazi od Boga. Pa i ono što smo stekli, stekli smo jer nam je Bog pomogao da steknemo, dao nam je talente koje smo iskoristili i tako dalje. Bože, tvoje je sve što imam. I kada čovjek vjernik ima takav stav, sve ja, ono što ja imam je zapravo Božje. I Bog može s time raspolagati kako hoće. I Bog me može potaknuti da i to sve što imam dam nekome, jer njegovo je. Vjernik će biti poslušan tom poticaju, ljubavi Božje. I vjernik će raditi na tome da bude slobodan od navezanosti na svoja materijalna dobra ili bilo kakva druga dobra. I zapravo, kada netko ima više od onog što mu je potrebno za život, ima više zato da bi pomogao onome koji ima manje. To je istina koja dolazi iz Božje riječi i iz nauka crkvenih otaca i svetaca. Ako imaš više nego što ti je potrebno, to ti je Bog dao da bi dao onome što ko ima manje nego što mu je potrebno za život. Dakle, nije nam dano više da bismo zgrtali sebi, ne znam, gradili skupe vile i više njih i tako dalje, tjerali luksuz, nego da bismo mogli bolje pomoći. I rijetki su oni pravedni bogataši, da tako kažem, ima ih i to su tako dobri ljudi, ali ne susreću se često koji stvarno imaju, Bog im je dao i imaju materijalnih dobara, dobro zarađuju, pošteno rade, ali rado daju, pomažu na sve strane, jer znaju da im je više dano da bi više dali, da bi pomogli što više mogu. To je jedna sloboda na koju nas Isus poziva, draga braće i sestre, biti slobodan iznutra u srcu od navezanosti na materijalna dobra. I zato nam Bog nekad šalje neke situacije, ja bih rekao i neke ljude, možda kojima smo pozvani pomoći, a nije nam baš lako i nekad možda i zaboli nešto što vidiš da bi trebao nekom dati, da reže tu tvoju navezanost, tu našu navezanost. Skloni smo navezati se na svoje dobro. Skloni smo navezati se. Bog to reže jer želi da budemo slobodni i da pomognemo drugima. Evo neka nam primjer i zagovor svetog Martina, biskupa, pomaže, evo, da tako i mi živimo, da prijanjamo uz Boga kao svoje najveće bogatstvo, a On neka nas čini slobodnim za svoju ljubav koja je velikodušna u davanju potrebitima. Amen.